Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Učenici Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa krenuli kući. Dolazak srednjoškolaca očekuje se kasno večeras. Obilježen dan nestalih i poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu Republike Srpske. Institut za nestala lica ili da počne efektivno da radi ili da bude raspušten, poručio ministar Savanović. Podržavam zahtjev za ukidanje Instituta za nestala lica BiH, rekao predsjednik Dodik. Obilježeno 27 godina formiranja druge krajiške brigade. Potpredsjednik Indije zvanično počeo posjetu u Beogradu. Indija istinski iskren prijatelj Srbije, rekao Vučić. Obilježeno 100 godina od proboja Solunskog fronta. Uragan Florence oslabio na nivo tropske oluje. 5 osoba poginulo. Sutra sunčano. Učenici Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa, koji su juče doživjeli saobraćajnu nesreću na autoputu u Italiji, dobro su i krenuli su kući, rekla je direktor škole Branka Kovačević. Kovačevićeva je navela da bi u Istočno Sarajevo trebalo da stignu u kasnim večernjim časovima. Učenici Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa vraćali su se sa ekskurzije iz Španije, kada su juče ujutro kod italijanskog grada Breša doživjeli saobraćajnu nesreću. U ovoj saobraćajnoj nesreći, čiji uzrok još nije utvrđen, poginuo je suvozač u autobusu, a zbog lakših tjelesnih povreda bilo je hospitalizovano 22 učenika. Služenjem parastosa poginulim borcima i civilima u hramu Hrista Spasitelja, kao i polaganjem vijenaca na groblju Sveti Pantelija i spomen kosturnici u Novom groblju Banja Luci, danas je počelo obilježavanje Dana nestalih i poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu Republike Srpske. U proteklom ratu poginulo je 23.184 borca Vojske Republike Srpske, a poginulo je i nestalo oko 10.000 civila. Živote su dali za Republiku Srpsku, a porodice 1662 nestalih lica ne mogu ni da sahrane svoje najmilije. Među njima 814 boraca i 846 civila. U Srpskoj se nalaze i tri kosturnice u kojima je 650 neidentifikovanih tijela. Iz Republike Srpske prstom godinama upiru na Institut za nestala lica Bosne i Hercegovine, koji skoro pa ništa nije učinio da se nestali pronađu. Dakle, na nama je da istrajavamo na tome da tražimo načina i rješenja da to načinimo efektivnim, ako ne onda čak ići do tle da se to raspusti. Ja sam uvjerenja i živim u očekivanju da će poslije oktobarskih izbora ipak naći se ljudi na određenim pozicijama koji će uozbiljiti stvar i da na neki način tim našim ljudima koji su nestali, koji su poginuli, posebno tim porodicama čiji su najmiliji nestali, čiji su najmiliji poginuli, da im olakšamo na neki način te njihove muke i patnje i da sahrane na jedan dostojanstveni pristojen način kako to dolikuje pravoslavnoj hrišćanskoj vjeroispovijesti te svoje najmilije. Da se ovaj institut ukine, traže iz Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih i nestalih civila, kao i Centra za istraživanje rata i ratnih zločina. Tvrde da je to moguće jer je on formiran na osnovu sporazuma, a ne zakonski. Ovdje prije svega treba da se zna da je to zainteresovanost porodica. Mi svi moramo da uvažavamo porodice. Preko 1600 porodica još uvijek traže svoje najmilije. 650 je neidentifikovanih. Postoji osnov, zakonski osnov da se ukine taj institut, jer je on nastao sporazumom, a ne zakonom. Sporazumom između Međunarodne komisije i Savjeta ministara. Upravo u tom smislu je bila i reforma instituta, da ne postoji više sporazum. Međutim, nisu htjeli da ovi naši u Sarajevu da to prihvate. Posebno je problem reći zašto nije izvršena verifikacija centralne evidencije nestali. Vrlo jednostavan odgovor, jer bi došlo do izražaja falsifikati prije svega u Srebrenici i drugim mjestima. Porodice stradalih Srba u Podrinju ogorčene su jučerašnjom, kako su rekli, sramnom i strašnom presudom Izetu Arifoviću, koji je osuđen na 10 godina zatvora zbog ubistva srpskih civila sa područja Srebrenice i Bratunca. Da to nije presuda zločincima, nego nagrada zločincima, i pravosuđe BiH se još jednom nasmijalo nama u lice za zločine u Podrinju time što je nagradilo zločince i dalo u vetar u leđa svim ostalim zločincima koji su činili zločine nad srpskim narodom, ne samo u Podrinju, nego i u celoj Bosni i Hercegovini.
Ispred Hrama Hrista Spasitelja otvorena je izložba pod nazivom Opomena, koja govori o stradanju Srba od 1991. do 1995. godine. Na njima je prikazana sva tuga i patnja srpskog naroda. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da podržava zahtjev porodica nestalih iz Srpske da bude ukinut institut za nestala lica BiH, jer je u funkciji sprečavanja istine o stradanju Srba. Dodik je naveo da institut za nestala lica BiH ništa nije uradio kada je riječ o pronalaženju nestalih Srba. To nije trebalo ni formirati, eto, toliko ne, onda treba ga i ukinuti. Ništa nije donio u smislu nalaženja podataka za ono što se tiče srpske nestalih u prošlom ratu. Apsolutno podržavao sam to od samog početka i mislim da je to nasiljem i napravljen taj institut i da je samo bio u funkciji sprečavanja istine o stradanju Srba na ovim prostorima. Udruženje boraca druge krajiške brigade Vojske Republike Srpske obilježilo je danas u Banja Luci 27 godina od formiranja ove jedinice. Obilježavanje je počelo u memorijalnom centru Rakačivka Bare, dočekom ratne zastave ove brigade, postrojavanjem preživjelih boraca i predajom raporta komandantu. Nakon toga služen je parastos poginulim borcima ove brigade i položeni vijenci na spomenik. Borci su na groblju u Piskavici položili vijence kod spomenika generalpukovniku Momiru Taliću. Borci druge krajiške pješadijske brigade i 16. motorizovane brigade prvog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske položili su vijence kod spomenika generalima Novici Simiću i Slavku Listici na Banjalučkom groblju Sveti Pantelija. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas za visoki predstavnik za BiH Valentin Incko radi u službi bošnjačkih nacionalnih interesa u BiH. Povodom izjave Incka za njujorsku agenciju Bloomberg da svaka ideja da Srebrenica ne bude dio BiH mora biti zaustavljena i da su Bošnjaci vrlo strpljivi, ali da bi to bio povod za rat ako bi Srebrenica postala dio strane teritorije. Dodik je rekao da Inckova uloga da čuva bošnjačke nacionalne interese u BiH. Nije ni čudo, mi znamo da Incko je u službi muslimanskih nacionalnih interesa ovdje. Njegova uloga jeste da čuva njihova interese. Srebrenici su stradali i Bošnjaci i Srbi. I stradanje je gotovo podjednako sa stanovišta broja ljudi. Razlika je samo što je stradanje Bošnjaka se koncentrisalo u jednom kraćem periodu, a Srbi su stradali u periodu 3 godine u kontinuitetu. U kontinuitetu je vršen zločin nad Srbima koji sam Incko nikada nije pomenuo niti želio da vidite činjenice. Zato i nije ni čudo. Kada govorimo o korupcijama u Bosni i Hercegovini, onda su visoki predstavnici najviši vid korupcije. Sam Pedije Ždavon je kupio od muslimana navodno kuću za 100.000, a kad je odlazio prodao istim muslimanima za 1,5 milijuna, što govori o tome da je bilo dogovor da ga isplate na taj način. Tako se može desiti da će Incko isto se pojaviti u nekoj obliku te vrste. Dakle, tu nema nikakve politike. Srebrenica je sastavno teritorijalnom dijelu Republike Srpske. Sama činjenica da Incko govori na taj način govori o tome da oni pričaju i razgovaraju ili promišljaju o mogućem raspad Bosne i Hercegovine ili razlazu. Inače, zbog čega bi to govorio? Ako je to neka varijanta koja će se desiti, Srebrenica je teritorijalni sastav Republike Srpske i tu će ostati, bez obzira na razvoj bilo kakvih mogućnosti u budućnosti. Njegovo preosveštenstvo vladika Banja Lučki Jefrem služio je danas svetu arhijerejsku liturgiju povodom osveštanja crkve svetog arhangela Mihajla u Banja Lučkom naselju Šargovac, a svečanosti su prisustvovali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Srpske Željka Cvijanović. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je Srpska pravoslavna crkva najvažniji element srpskog nacionalnog i državnog identiteta. I zato je veoma važno da crkva jača svoju ulogu i da ima sve veću podršku narodu. I naravno, kad je to tako, onda se desi izgradnje ovakvih vjerskih objekata. Veoma želim da čestitam građanima Šargovca na osveštenje ove crkve ovdje, koja će koristiti i za razne potrebe vjerujućeg naroda. Zahvalim svima koji su učinili i dali doprinos da se izgradi ovaj objekat. Episkop Banjalučki Jefrem je poznati graditelj i u periodu od zadnjih 10 godina
Izgrađeno je preko 200 crkava na prostoru eparhije Banja Lučke, zahvaljujući naravno i verujućem narodu, ali i organizaciji i onome što čini sam vladika na tom pitanju. I zato je bilo i normalno da budemo ovdje prisutni, da izrazimo svoje i divljenja i čestitke za uspješno završenje izgradnje crkve. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović naglasila je da se Banja Luka može pohvaliti velikim brojem vjerskih objekata koji su izgrađeni prethodnih nekoliko godina. Danas ovdje oko nove crkve pokazuje i da zajedno aktivizam i lokalnih vlasti, republičkih vlasti, eparhije, naravno svih dobrih ljudi, znajući koliko je za ovaj kraj važno i da se izgradi crkva s obzirom na svu onu tešku, dakle, istoriju koju nosi cijelo ovo područje, ali u suštini ja isto tako želim da pohvalim i naše institucije i sekretarijat za vjere koji evo predano radi sa eparhijom i eparhijama da bi se na područjima koji su od interesa za lokalnu zajednicu i tamo gdje postoji potreba su u pitanju građani, njihova želja, isto tako i očekivanje da se grade novi hramovi i zaista Banja Luka i područje Banja Luke može se pohvaliti velikim brojem dakle, vjerskih objekata, crkava, hramova u prethodnih 10-15 godina. Vladika Banja Lučki Jefrem kaže da se izgradnjom hramova pokazuje vitalnost naroda Božijeg. Neka nam je od Boga blagosloven ovaj dan u koji smo osvetili ovaj novo izgrađeni hram po dimenzijama skroman, ali po značenju za nas vrlo važan i u ovom vremenu i u vremenima budućim. Kum na osvještanju novoizgrađenog hrama u Šargovcu je Goran Selak, koji je rekao da je počastvovan što je kum hrama i da je ovo poseban dan za njega i njegovu porodicu. Osvještanju su prisustvovali brojni građani, ministri u vladi Republike Srpske i Srbije te zvanice iz javnog i društvenog života. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom osvještao je danas temelje crkve svetog velikomučenika Prokopija u selu Bjelosavljevići kod Sokoca. Mitropolit Hrizostom rekao je da je ovo istorijski dan koji su čekale mnoge generacije srpskog naroda cijele Romanije, ne samo Glasinačkog polja. Mitropolit je zahvalio Bogu jer je došlo vrijeme da slobodarski srpski narod slobodno gradi crkvu tamo gdje je bila, jer mu je to pravo osporila i Osmanlijska carevina, ali i komunistička ideologija. Temelji srpsko-ruskog hrama u Banja Luci, koji će biti podignut u znak zahvalnosti ruskom caru Nikolaju II, ideja koja se pojavila posle Prvog svjetskog rata. Temelji će biti osvještani u ponedjeljak 17. septembra. Protonamjesnik Dragan Grujić izjavio je gostujući u dnevniku Radio Televizije Republike Srpske da se u Banja Luci obavljaju završne pripreme za ovaj svečani čin, kada će biti osvještani temelji Srpsko-ruske crkve i kulturnog centra. U našem gradu Banja Luci obavljaju se završne pripreme za taj veliki svečani čin, ponedjeljak 17. septembar, kada osvještavamo temelje Srpsko-ruske crkve i kulturnog centra u naselju Aleja Centar, ulaz iz Gundulićeve ulice. I zaista ovo je jedan veliki radostan dan u kome će učestvovati više arhijereja Ruske i Srpske pravoslavne crkve sa sveštenstvom i Ruske i Srpske pravoslavne crkve. Ovo veliki događaj, kao što ste rekli, zaista jeste dug srpskog naroda prema ruskom narodu i caru Nikolaju, stare već preko 100 godina, jer ovaj događaj se veže za 1918. godinu i taj čuveni veliki događaj kada smo, nažalost, svi gledali očima kako je carska porodica Romanovih ubijena. Cara Nikolaja ne možemo zaboraviti zbog te 1916. godine, kada je direktno on svojim ultimatumom Francuskoj i Engleskoj uslovio da će izaći iz sila Tante ukoliko Francuzi ne pošalju svoje brodove da bi srpske vojnike sa obale Albanije prebacili na krv. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić uručio je danas Domu zdravlja Sveti Sava u Tesliću medicinsku opremu čija je vrijednost 20.000 maraka. Bogdanić je rekao da je riječ o modernom Schillerovom aparatu, jednom od najboljih iz te vrste, koji će znatno unaprijediti intervencije u službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja u Tesliću, koja je raspolagala sa dva poluispravna starija modela. Budu sigurni da je dom zdravlja u potpunosti opremljen i sa defibrilatorom, da mogu da budu sigurni ako dođe do toga da im je potrebno, da će ovdje imati edukovane zdravstvene radnike i da će imati ovaj jedan dobar aparat koji mogu da radi.
U Trebinju je počeo dvodnevni simpozijum Udruženja kardiologa Republike Srpske, koji je okupio stotine ljekara i imenitih stručnjaka iz ove oblasti. Raspravljava se o aktuelnim temama iz kardiologije. Simpozijum će definisati buduću saradnju i liječenje najtežih bolesti srca u bolnici Trebinje. Ove godine su to naravno uvijek ishemijska bolest srca i ono što evo možda je trenutak da najavimo da za 29. septembar, odnosno za Dan srca, Republici Srpskoj od srca ćemo pokloniti elektrofiziologiju, znači to je datum otvaranja elektrofiziologije, tako da će i dve teme biti iz oblasti poremećaja srčanog ritma. Neke nove usluge iz oblasti invazivne kardiologije, tako da ćemo to u toku ovoga seminara dogovarati sa doktorima. Ono što Trebinju nedostaje jeste liječenje ovih najtežih pacijenata sa akutnim infarktom miokarda i mislim da rukovodstvo bolnice sada poduzima velike korake, znači da se uvede i ovdje sala za kateterizaciju u Trebinju. Banja Luka je domaćin 16. Evropskog balkanskog kongresa koklearne implementacije i savremenih implantnih tehnologija. Na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske već 15 godina se radi koklearna implantacija, koja podrazumijeva ugrađivanje aparata pacijentima sa teškim i totalnim oštećenjem sluha. Do sada je operisano 60 pacijenata. Kohlearna implantacija je složena operativna procedura koja podrazumijeva ugradnju posebne vrste implanta vještačke pužnice. Primjenjuje se kod djece rođene sa teško oštećenim sluhom ili kod pacijenata kod kojih je sluh teško oštećen tokom života, a značajna je jer poboljšava kvalitet života i svakodnevno funkcionisanje. Do sada je u Banja Luci ugrađeno 60 implantata, kod djece i odraslih. To je godišnje 5 implantata, najčešće kod djece koja su rođena gluva, što je u skladu sa evropskim prosjekom, objašnjavaju ljekari. Otkrijemo problem sluha kod djeteta već sa mjesec dana starosti. To je zaista veoma zahtjevno u medicini. Sposobni smo da ih pripremimo za jednu tako složenu operaciju. Sposobni smo da tu operaciju izvršimo u cijelosti samostalno sa našim stručnjacima i da te ljude rehabilitujemo u našim ustanovama. Svi naši pacijenti, sva naša djeca idu u redovne škole, sporazumijevaju se potpuno normalno, sviraju instrumente, govore nekoliko stranih jezika i ja mislim da je to nešto veliko za sve nas. Na UKC u Republike Srpske dosta se radi na edukaciji ljekara po evropskim centrima, a i ovaj današnji skup pokazuje koliko ljekari gledaju u budućnost i koliko su korak sa okruženjem, kažu iz rukovodstva ove zdravstvene ustanove. Iza nas je 15 godina njihovog intenzivnog rada, iskustva koje je dovelo do poboljšanja života naših malih pacijenata koji su zahvaljujući njihovom radu u gradnji kohlearnih implanta postali ravnopravni sa svojim vršnjacima. Dio aktivnosti kongresa će se odvijati na medicinskom fakultetu u našem amfiteatru, tako da je to i prilika za naše studente, za naše istraživače, doktorante, da se susretnu s tim ljudima, razmijene iskustva i da pratimo korak dešavanja ka budućnosti. Kongres koji se održava u Banja Luci predstavlja vrhunac spoja medicine i tehnologije, a stručnjaci iz Republike Srpske imaju priliku da pokažu svoje rezultate u ovoj oblasti. Kongres je međunarodnog karaktera i okuplja 120 učesnika iz 14 evropskih zdravstvenih centara. U Istočnoj Liđi danas je otvorena dvodnevna manifestacija Dani meda i ljekovitog bilja, u okviru koje je svoje proizvode izložilo više od 20 pčelara i proizvođača meda iz Republike Srpske i Srbije. Izlagači su iz Trebinja, Bileće, Nevesina, Ugljevika, Rudog, Višegrada i Sapala. Zadovoljni smo odzivom i nadamo se da će festival meda i ljekovitog bilja u Istočnom Sarajevu u narednom periodu doživjeti puni procvat i da će olakšati povezivanje proizvođača i potrošača, kao i poslovnih subjekata ove regije, istakao je organizator festivala Igor Janković. Potpredsjednik Indije VK Naidu zvanično je započeo posjet u Beogradu susretom sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vučić je dočekao Naidu ispred Palate Srbije uz počasnu gardu, nakon čega je uslijedio njihov razgovor, a potom i razgovori dvije delegacije. Nakon preliminarnih razgovora potpisivani su dva sporazuma. Sporazum o saradnji Srbije i Indije u oblasti zdravlja, bilja i biljnog karantina i sporazum o vazdušnom saobraćaju između vlada Srbije i Indije. Ja u ime Republike Srbije zahvaljujem na jasnoj i čistoj odluci Republike Indije da podrži teritorijalni integritet Republike Srbije. Mi prijatelje
poštujemo, cenimo i, kao što rekoh, nikome se ne dodvoravamo, vodimo svoju nezavisnu politiku čuvanja slobode i suvereniteta naše srpske otadžbine. U skladu sa tim, Republika Indija može da računa na podršku Republike Srbije u brojnim međunarodnim telima, organizacijama, institucijama, uključujući Savet bezbednosti i Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. Možete da računate na našu podršku i na naš glas, baš kao što smo mi uvek mogli da računamo na podršku Indije kada je u pitanju i očuvanje naše teritorijalne celovitosti i kada su u pitanju vitalni interesi Republike Srbije. Srećan sam što danas Pošta Indije i Pošta Srbije su zajednički pustile u opticaj markicu u ime renomiranog srpskog naučnika i pronalazača Nikole Tesle, a i velikog duhovnog vođe Indije Swamija Vivekanandu, da bi se proslavila ova prigoda. Imao sam obimne razgovore sa njegovom ekscelencijom predsjednikom Vučićem jutros o svim važnim aspektima naših bilateralnih odnosa, kao i o globalnim i regionalnim pitanjima koje su od zajedničkog interesa za obe naše zemlje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon sinoćnijeg sastanka sa ministrom odbrane Aleksandrom Vulinom i čelnim ljudima Vojske Srbije saopštio da je prihvatio zahtjev generala Ljubiše Dikovića za penzionisanjem i da je imenovao generala potpukovnika Milana Mojsilovića za novog načelnika Generalštaba Vojske Srbije. Predsjednik Srbije zahvalio je Dikoviću za častan, požrtvovan i posvećen odnos, kao i ljubav koju je pokazivao prema otadžbini Srbiji. Kao što vidite, ja se ne libim da kažem da sam ponosan na njegovo učešće u odbrani Srbije. I kad god je bio pritisnut i napadnut general srpske vojske, kada god su ga lažno optuživali, kada god su hteli da mu stave žig srama na čelo, i kao predsednik vlade Srbije i kao predsednik Srbije, uvijek sam bio na strani istine i uvijek sam bio na strani časti srpskog oficira. Ljubiša Diković je hrabro se borio za ovu zemlju, kada mnogi nisu ni pomišljali na to. Srbija ume da se zahvali na tome, zato je Ljubiša Diković uz Novaka Đokovića, Univerzitet u Beogradu, Olimpijski, Paralimpijski komitet, verovatno jedini nosilac Karađorđeve zvezde prvog stepena. Danas se navršava 100 godina od proboja Solunskog fronta, što je bilo odlučujuće za slom centralnih sila u Prvom svjetskom ratu i njegovo okončanje. Proboj Solunskog fronta predstavlja najduže pripremnu vojsku akciju u istoriji ratovanja, koja je briljantno izvedenim strateškim predviđanjima i operacijama zadivila cijeli svijet, pa i protivnike. Na čelu prve i druge srpske armije nalazio se načelnik štaba vrhovne komandne srpske vojske general Živojin Mišić, a zajedno sa savezničkim armijama pod komandantom Franša de Parea izveli su istorijski podvig koji je okončao Prvi svjetski rat. Pet osoba je poginulo u padu helikoptera koji je prevozio afganistanske bezbjednosne snage u provinciju Fara na zapadu Afganistana, izjavili su danas zvaničnici odbacujući mogućnost da je uzrok nesreće neprijateljska vatra. Helikopter se srušio zbog tehničkog problema, ne zbog talibanske vatre, rekao je zvaničnik iz provincije Fara Naser Mehri. Niz pada Talibana iz proteklih nekoliko sedmica primorao je Afganistance i strane snage da više koriste vazdušni transport za prebacivanje vojnika i zaliha, ali i neadekvatna obuka i loše planirane su najčešći uzrok čestih nesreća. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Uragan Florence, koji je juče pogodio američko kopno, u međuvremenu je oslabio na nivo tropske oluje, saopštio je Američki nacionalni centar za uragane. Ipak nevrijeme i dalje prijeti, prije svega Sjevernoj i Južnoj Karolini. U Sjevernoj Karolini petoro ljudi je nastradalo. I pored slabljenja nevremena, upozoreno je na opasnost od katastrofalnih poplava. Jačina vjetra je 110 km na čas. Upozorenje za evakuaciju i dalje je na snazi za 1.700.000 ljudi. Dobijamo izvještaje da ima
ljudi koji su u New Bernu zarobljeni u svojim kućama zbog visokog vodostaja. Obezbijedili smo 4 čamca za spasavanje. Sarađujemo sa Nacionalnom gardom koja ima na raspolaganju specijalna vozila. Dajemo sve od sebe kako bismo evakuisali ljude iz kuća, kaže spasilac Larry McAllister. Gotovo 800.000 ljudi je ostalo bez struje samo u Sjevernoj Karolini, a zvaničnici upozoravaju da će normalno snabdijevanje biti moguće tek za nekoliko dana, a možda i nedjelja. Američki državni sekretar Mike Pompeo optužio je svog prethodnika Johna Kerrya da aktivno podriva spoljnu politiku Sjedinjenih Američkih Država, sastajući se sa šefom iranske diplomatije Muhammedom Zarifom. Mike Pompeo je na konferenciji za štampu neuobičajeno oštrim rječnikom ocijenio Kerryjeve sastanke sa Zarifom kao neprikladne i više nego nepristojne. Pompeo je reagovao dan nakon što je predsjednik Donald Trump optužio Kerrya da je imao ilegalne sastanke sa veoma neprijateljskim Iranom. Režimom. Pompeo je rekao da bi zakonske definicije prepustio drugima, ali je napao Kerrya što kontaktira sa najvećim svjetskim sponzorom terora i što je Irancima rekao da sačekaju da ova administracija ode. Nećete naći sličan slučaj u američkoj istoriji i Kerry ne bi smio da se angažuje u takvoj vrsti ponašanja. To nije u skladu sa onim što je spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država kako je definiše ovaj predsjednik, rekao je uzrujani Pompeo. Kerry je optužio Trumpovu administraciju da slijedi politiku promjene režima u Teheranu. Trumpova administracija je odlučila da povuče SAD iz nuklearnog programa koji je Kerry ispregovarao sa Iranom 2015. godine, a koji je potpisalo 6 država, podsjeća Reuters. Indijska policija traga za 3 muškarca koji su navodno drogirali, oteli i silovali tinejdžerku u državi Harijana na sjeveru Indije, saopštila je danas policija. Policijski zvaničnik rekao je da je žrtva u stabilnom stanju u bolnici, da je od nje uzeta izjava. Indijska medijska kuća Press Trust of India prenijela je izjavu žrtvinog oca da je ona imenovala trojicu osumnjičenih koji su je oteli sa autobuske stanice. Indijski mediji navode da se vjeruje da su osumnjičeni iz istog sela kao i žrtva, da su je poznavali. Nasilni zločini nad ženama u Indiji u porasti su uprkos pooštrenim zakonima. U Indiji su učestali seksualni napadi od 2012. godine kada je studentkinja grupno silovana i ubijena u autobusu u pokretu u New Delhiju. Vlada je od tada uvela niz zakona kojima se povećava kazna za silovanje do 20 godina zatvora. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i ugodno večer. Učenici srednjoškolskog centra Istočna Iliđa krenuli kući. Dolazak srednjoškolaca očekuje se kasno večeras. Obilježen dan nestalih i poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu Republike Srpske. Institut za nestala lica ili da počne efektivno da radi ili da bude raspušten, poručio ministar Savanović. Podržavam zahtjev za ukidanjem Instituta za nestala lica BiH, rekao predsjednik Dodik. Obilježeno 27 godina formiranja druge krajiške brigade. Potpredsjednik Indije zvanično počeo posjetu u Beogradu. Indija je istinski iskren prijatelj Srbije, rekao Vučić. Obilježeno 100 godina od proboja Solunskog fronta. Uragan Florence oslabio na nivo tropske oluje. 5 osoba poginulo. Sutra sunčano.